Poštovani gledalci televizije Voguća, evo nas ponovo slikom na Grbavici. Susret 11. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine između Želje i Veleža. Prvih 45 minuta u potpunosti u svim segmentima igre pripalo je fudbalskom klubu Željezničar. Rezultat od 4:0 dovoljno govori kako su to fudbaleri Želje igrali u prvom poluvremenu ove utakmice. Čak ni jedan pokušaj je da se ugrozi gol Adnana Guše sa druge strane. Očekivali smo da bi eventualno i Velež mogao dobro odigrati večeras na Grbavici. Kako sada stvari stoje, Željo će sa velikom prednošću završiti ovu utakmicu. Dakle, 4:0, prvo poluvrijeme. Što se tiče sastava, za Velež su igrali Bobić, Škaljić, Kazazić, Jazvin, Lakičević, Kodro, Demić, Duraković, Brković, Zolj i Hivetić. Kapiten Kodro, šef stručnog štaba Mirza Varešanović na drugoj strani, Gušo, Čolić, Kvesić, Bogičević, Vasilić, Patrik Gerhard Njemas, Majić, Svrakadilović, Zeba i Bešlija. Kapiten Bešlija, šef stručnog štaba Amar Osim. Dakle, 4:0 za Želju. Načeo je mrežu gostujuću Elin Adilović u drugoj minuti, potom u 25. je pogodio, onda Sulejman Smajić u 39. i četvrti gol u 43. minuti Elina Adilovića, četvrti gol za Želju, a hat-trik je to Adilović postigao u ovoj utakmici. Glavni sudija Vladimir Dominković iz Orašja nije imao baš mnogo posla. Asistent prvi je Goran Dujak, drugi je Zlatan Bečirović. Evo Željo i nastavlja i dalje sa napadima, sa odličnom igrom. Bešlija, biće to korner. Teško da se Velež može vratiti u ovu utakmicu. Zeba će ubaciti iz prvog kornera u nastavku. Bešlija, Zeba. Blokiran njegov centar šut. Nijema. Nijema, odlično za Zebu. Nije baš dobro prihvatio loptu Zeba. U kraju došao ipak do nje. Bešlija sada na drugu stranu. Evo prilike nove. Pokušao je Sulejman Smajić, 27, pogodio je u 39. minuti utakmice. Zolj. Rekao sam na početku ove utakmice, ova dva kluba odigrali su ukupno 108 zvaničnih utakmica. Željo je slavio 51 puta, Velež 32, dok je 25. utakmica završena remijem. Gol razlika je na strani Želje, plus 33. U utakmicama igranim u Premijera ligi, Željo je ubilježio 3 pobjede više od svog mostarskog rivala u posljednjih 10 međusobnih utakmica. Željo je pretrpio samo jedan poraz u isto vrijeme, zabilježio je 7 pobjeda i 2 remija. Dakle, Željo ima apsolutnu statistiku na svojoj strani. Zanimljivo, prvu utakmicu na novoj Grbavici Željo i Velež odigrali su davne 1953. godine, tačnije 4. oktobra. Slavio je Velež rezultatom 5-3, bila je to jedna od ljepših utakmica ova dva kluba. U prošloj sezoni oba puta je slavio premijer ligaš sa Grbavice 3-1 i 3-2. Eto malo o prošlosti ova dva kluba. Svakako da je veliki hendikep za Velež nedostatak podrške sa tribina, na koju su navikli kada igraju na Grbavici ili na ostalim stadionima širom Bosne i Hercegovine, ali eto, Fudbalski savez donio odluku da nema gostujućih navijača na terenima u Bosni i Hercegovini.
rekao sam, što se tiče sastava, dosta oslabljeni Mostarci zbog povreda nisu igrali ili neće igrati Oštraković i Okić, pa kako tu nema ni Kajtaza, Cerića i Merzića i oni su lakše ozlijeđeni. S druge strane, potpuno oporavljeni su Smajić i Selimović, dok je van konkurencije Nermin Jamak. Slobodan udarac sada za Želju. Velika prednost na strani Željezničara. Zeba će izvesti i ovaj slobodan udarac. Zeba hvata loptu. Adnan Bobić, rezervni golman Veleža, s obzirom da na golu nedostaje Oštraković. Treba reći da je Željo bez mnogo problema osigurao plasman među 8 najboljih ekipa u najmasovnijem BH fudbalskom takmičenju Kupu Bosne i Hercegovine. Željo Olimpik 3-0 na Grbavici, na Otoci prije nekoliko dana Olimpik Željo 1-1. Svakako treba naglasiti da je Željo već pune 3 godine bez poraza u ovom takmičenju, što im daje veliku dozu optimizma pred nastavak Kupa. Željo će novog protivnika na putu ka odbrani titule saznati u utorak, dakle kada će biti u prostorijama Saveza i izvlačenje parova četvrtfinala. Potencijalni protivnici Želji su Borac, Čelik, Sarajeva, Široki Brijeg, Velež, Branitelj i Krajišnik. Slobodan udarac je sada za Velež. Broj 7 Kodo je namjestio loptu. Četvorica igrača su u živom zidu, ipak nije šutirao Kodro. Sada Škaljić pokušava. Izbačena ova lopta. Dobra reakcija odbrane Želje. U četvrtfinalu Kupa Bosne i Hercegovine igrat će se 2 utakmice. Prva će biti na rasporedu 2. novembra, dok će se revanš igrati 3 sedmice poslije. Tako će dakle Željo pokušati odbraniti titulu prvaka Kupa Bosne i Hercegovine. Svakako da Željo juriša i na titulu prvaka Premijer lige ove sezone. Sada i zabavljaju navijači Željezničara na sjevernoj tribini. Imaju i vremena, svakako i prostora. Sada je Smajić mogao doći do lovce, ali eto nije. Želje ležati tu na travi. Što se tiče ovog 11. kola Premijer lige, utakmica Želje Velež je posljednja na programu. Jučera Zvijezda Gošk 0-0, Travnik Kozara 0-0, Burac Sloboda 4-1 i Rudar Prijedor Leotar 2-0. Danas Široki Brijeg Čelik 1-0, Olimpik Slavija 2-0 i derbi utakmica ovog kola Zrinski Sarajevo 1-1. Sarajevo je gubilo u prvom poluvremenu i eto uspjelo je pogoditi u nastavku, tako da je ovaj derbi
Susret završeno je rezultatom 1:1. Muamer Svraka se žali na povredu desne noge. Mirza Varešanović će ubrzo nešto i mijenjati u svom sastavu. Broj 13. Damir Rovčanin. Pominjao sam u prvom dijelu ove utakmice Damira Rovčanina, da vidimo koga je zamijenio Dženana Durakovića, čini mi se. Tako je, a u igri Damir Rovčanin. Dakle, dres Želje u prošle su nosila čak 4 fudbalera koji danas brane boje najvećeg mostarskog kluba. Admir Kajtas, Damir Rovčanin, Bajros Pakić, Eldar Hasanović. Damir Rovčanin, evo ga u igri, najveći dio svog profesionalnog staža proveo je na Grbavici, gdje je prošao i omladinsku školu. Bio je jedan od najtalentovanijih članova sjajne generacije mladih igrača sa Grbavice, no i njega su povrede koštale ostavljanja ozbiljnijeg traga u plavom dresu, pa je sreću odlučio potražiti u drugoj sredini. Pored njega, rekao sam, tu su Kajtaz, Spakić i Hasanović. Kajtaz nekada je mnogo uspjeha nastupao sa Željezničar, no povrede su ga spriječile da pokaže svoj puni potencijal. Danas je već na zalasku karijere, standardan je član udarne postave matičnog kluba u kojem nosi kapitensku traku. Bajro Spakić u Želji došao iz Famosa, iako nije imao priliku za igru, publika na Grbavici će ga pamtiti po borbenosti i snažnom udarcu. Spakić danas mnogo više uspjeha nosi dres Veleža i Eldar Hasanović je ponikao u omladinskim kategorijama Željezničara, no vrlo rano se odlučio za odlazak u inostranstvo, gdje je nekoliko godina nosio dres Žiline. Po povratku domom igrao je za Čelik, samo da ispratimo u napad Želje, ostaje 4:0. Dakle, po povratku Eldara Hasanovića u domovinu igrao je za Čelik, a danas je uzdanica Veležovog trenera Mirze Varešanovića. Treba reći, na drugoj strani bivši igrači Veleža u sadašnjem sastavu ekipe Amarosima su Elvir Čolić i Dejan Drakul. Čolić je u fazi oporavka od operacije prepuna, pa je teško očekivati njegov nastup protiv ovog kluba i u nastavku sezone. Dejana Drakula u posljednje vrijeme sve ozbiljnije se nameće treneru Amaru Osimu. Možda ćemo Amar Osim i pružiti priliku u ovoj utakmici. Adilović će stići loptu. A da, Adilović na kraju. Biće out za Velež. Biće sada slobodan udarac. Za sada Velež zaista nemoćan. Što se tiče tabele, prvi je Široki i poslije ovog kola, s obzirom da je slavio protiv Čelika, ostaje na prvoj poziciji sa 26 bodova. Drugo i treće
mjesto dijeli Sarajevo i Željo kao i Borac po 23 boda, s obzirom da Sarajevo i Željo, ako ovako ostane 4-0, imaće istu gol razliku. Bar što se tiče postignutih golova, ipak Željo je do sada primio samo 8 ukupno golova, stoga će Želji pripasti drugo mjesto nakon ovog kola, naravno ako ovako ostane ili eventualno ako Željo slavi sa više golova prednosti. Evo prilike sada za izmjenu, broj 20 Mirsad Bešlja napušta igru, a u igri je, evo ga, broj 30 Dejan Drakula, nekadašnji igrač Veleža. Sigurno da je ovo za njega dirljivo. Evo i aplauza za Mirsada Bešlju. Gušo. Kvesić. Sigurno da je Željo dovođenim Kvesića riješio lijevu stranu odbrane. Odlično igra u odbrani Kvesić. Škaljić. Greška sada Brkovića. Bobić. Jazvin. Uzvali nazad za Jazvina. Kodro. Sjajno se sada zagradio, nijema. Bogičević za Drakula, onda Kvesić. Evo Drakula. Lepa lopta za Zebu. Zeba. Pada Zeba na rubu 16. Sabić. Slobodan udarac. Inače vama Rosin, još broj 15, odnosno broj 16, Vernes Selimović, će dobiti priliku. Ovo su pozicije za Zebu. Zeba, 64. minuta, samo do živog zida. Pokušava odmah iz prve i nijema, brani Bobić. Lijepa sada akcija Veleža po lijeva strani, ali onda na kraju Damir Rovčanin pogriješio. Kodro. Broj 2.
u ekipi Veleža. Lakičević. Lakičević treba da pokušava, evo i odbrane Adnana Guše. Selimović je spreman da uđe u igru. Šestdesetšesta minuta i dalje 4-0. Zolj sada rizično vraća nazad loptu. Sada Bobić loše ispucao loptu. Akičević pada sada. Zolj nema faula, pušta glavni sudija prednost. Škaljić. Kvesić mu se spriječio. Sada nešto više lopta u posjedu, posljednjih 2-3 minute kod Veleža. Brković. Evo lopte u sredinu, Demić. Može li šutirati Demić? Kodro. Epa lopta za Lakičevića. Nedozvoljena pozicija. Sada prilika za izmjenu broj 9. Eldin Adem.